Inicijator sam i organizator sabora univerzitetskih profesora u okviru kojeg ste svedoci mnogih izlaganja naših cenjenih profesora i doktora nauka petkom u prostorijama Ćirilice. Danas imamo izuzetnu čast da je sa nama profesor dr. Dragan Škobaj. Profesor dr. Dragan Škobaj je rođen u Sarajevu sa odličnim uspehom završenom osnovnom i srednjom školom, nastavio je studije na Mašinskom fakultetu gde je stekao srebrnu značku univerziteta Hasan Brkić sa prosečnom ocenom od 9,5. U toku studija studilo je na Mašinijadi u Sloveniji gde je zauzeo treće mesto. Posle završenog studija radio je Energoinestu, Institutu za termotehniku i nuklearnu tehniku u periodu od 1977. do 1992. godine, a od 1982. godine radio je kao asistent na Mašinskom fakultetu u Sarajevu na predmetima Matematika 1, Kinematika i Dinamika sa oscilacijama. Diplomski rad je bio na temu propagacija talasa pritiska gasa na cijevnim kolektorima. Magistarski rad je na temu simulacija simulantnog prenosa toplote i mase vazdušno-parne mešavine na mlazu vodenih kapljica. Doktorat je obranio 1998. godine na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu na temu proučavanje mehanizama prenosa toplote u dofaznom toku vodenih kapi u vlažnom vazduhu kod mentora profesora doktora Zoltana Zavarga. Profesor dr. Škobaj je imao zapažene rezultate u razvoju i projektovanju rashladnih kula tehnološke vode, radio u preduzeću Vujić Valjevo na mestu rukovodioca projektovanja, istraživanja i razvoja. Na mesto docenta izabrao je 2000. godine na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu za predmete termotehnika sa energetikom i termoenergetski sistem. Za vanrednog profesora izabran je na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru 2009. godine, a za redovnog profesora na Internacionalnom univerzitetu Distrikt Brčko 2017. godine oblast životna sredina. Profesor dr. Škobaj je objavio niz članaka i udžbenika, bio je rukovodilac niza razvojnih domaćih i međunarodnih projekata, mentor za izradu magistarskih i doktorskih radova. Profesor Škobaj je dobitnik nagrade Stojan Novaković i nagrade Instituta za standardizaciju, član je uredništva u više časopisa, član je Srpske akademije inovacionih nauka, član je odbora za građevinarstvo Privredne komore Srbije, poseduje licencu Inženjerske komore Srbije. Tema današnjeg izlaganja je tendencije razvoja energetike u Srbiji. Komentari danas gube svaku trku sa događajima i dešavanjima, ovo je vreme koje vrti svakog čoveka oko sebe, jer teško je razumeti sve okolnosti sumanutog stanja u kojem se svet nalazi. A treći svetski rat još nije ni počeo. No pođimo redom, u toku ove godine se od sindroma iznenadne smrti pod nazivom SARS umrli milioni građana sveta i taj novi sindrom postaje sve ozbiljniji i dramatičniji, pa se tako na utakmicama događa da ima nekoliko intervencija, hiljade sportista stradaju i iako se skriva taj broj zbog nove planirane igre za koje je već spremljen novi koktel eksperimentalnog tretmana sa novim imenom, dramatičnost samo ovog elementa stradanja najvjerojatnije se kreće oko 50 miliona mrtvih. I pored ovih činjenica, surovo se progoni stanovništvo Kine na svakodnevno testiranje, pa se u milionskim gradovima čeka po cele noći u redovima u kojima se ostaje u uslovima najžešćih oluja. U međuvremenu su sagrađeni ogromni kompleksi logorskog tipa za bolesne i neposlušne i u Kini i širom sveta. A istovremeno u Kini deca u školama bivaju praćena tehnologijom prepoznavanja osjećanja koja sada preko svojih kompjutera prate nastavnicu. Dakle, kakav progon danas trpe najmlađe generacije, teško je izraziti pravom reči. Totalitarni sistemi kao osnovni liberalni sistemi sa proteranim progopoznanjem spremni su na svaku anormalnost i abnormalnost. I pitanje je, da li vam ovo izgleda kao antiglobalizam? Nadalje, zamislite, u Kubi se glasalo na referendumu za istopolne brakove i ta procedura je odobrila ovu skaradnost i to u komunističko-katoličkoj državi. No ima i druga vest koja najavljuje pravu duhovnu otpadiju. Dakle, na sedmom svetskom kongresu religija u Kazahstanu, toku septembra 2022. godine, formirana je nova svetska religija pod nazivom Krislam, koju su formirali predstavnici 108 verskih i svetskih lidera. I dakle, slagalica, jedna svetska država, jedna svetska vlada, jedna svetska religija se sastavlja i ponovo pitanje, da li i ovaj proces izgleda kao antiglobalistički? Globalizam uopšte ne umire. Naprotiv,
Razgoropađuje se i planira nove globalne krize. Da je to tako, pogledajmo energetsku krizu koja je doživjela istorijski moment da je međunarodnu saradnju energetici neko razneo sa, kažu, 100 kg TNT-a i to sva tri pravca Severnog toka 1 i 2 uz seizmološku aktivnost izmerenu u Švedskoj od 2,3 Richtera. Pa je tako u NATO vodama Švedske i Danske dato upozorenje brodovima da u tom području ne plove zbog potencijalne opasnosti od novih eksplozija izazvanih isticanjem gasa. I eto, deluje da je i Nemačka i cela Evropa veća kolonija od Balkana, a i Nemci bi se mogli nazvati, pod navodnicima, zapadnim Rusima po razmeru napada na nemačku ekonomiju od globalističkih elita koja je ključna ekonomija Evrope, ali posebno i stabilnosti u svetu. Razmeri posljedica ove savezničke akcije su ogromne. Nikada u istoriji, u mirnodopsko vreme, nije poduzeta ovakva destrukcija energetskih međunarodnih odnosa i sada se otvara široko polje ovakvih akcija na drugim energetskim linijama. Naravno, teško da je to uradila Ruska federacija kad ima i ventile, a i ogromnu zaradu na cenama energenata koja sada usput dostižu istorijski nivo. Tako je prostor za diplomatiju suže i prosto zajednički poslovni interesi Ruske federacije i Evrope su skraćeni kao razlomak. A kako će ove akcije uticati na odnose u NATO, tek će se videti. Međutim, crvena zona pada akcija u kojoj su mnoge kompanije u Nemačkoj ušle u toku ove sedmice govore o dramatičnosti efekata postupka jednog saveznika koji je više meseci nagoveštavao rečima predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da će problem sa Severnim tokom 2 jednostavno biti rešen. Doduše, i taj predsjednik nekad izgleda mnogo mlađe, a nekad baš dementno. Prosto, kad su talasi protesta sa milionskim učesnicima i u Nemačkoj i celoj Evropi zahtevali skidanje sankcija Ruskoj federaciji, to se prosto rešilo uklanjanjem teme iz potencijalnih razgovora sa Ruskom federacijom. U međuvremenu se odvija referendum i već se sprovodi u četiri oblasti Ukrajine za prisjedinjenje Ruskoj federaciji sa izraženom 90%-nom voljom građana tih regiona za jedinjenje sa Ruskom federacijom. O toj temi se začudio i generalni sekretar Ujedinjenih nacija, kad su ga podsjetili na deo povelje Ujedinjenih nacija, gde je navedeno da Sovjetski savez, a sada pravni naslednik Ruska federacija, može da uđe u sukob sa zemljama gubitnicama Drugog svjetskog rata ako te države propagiraju nacizam. I naravno, u tom smislu Ruska federacija može potpuno legitimno provoditi i ovu vrstu referendumskog izjašnjavanja. A kod nas temperatura raste, a ima i raznih protesta, cene skaču, izgleda je mogućnost da se i ostali glavni tokovi energenata mogu preko noći promeniti. Tako bi mantra vlasti o zlatnom dobu mogla da završi na razjašnjenjima na ulici. Zaista će se videti koliko će mudrost i snage ostati narodu koji sve izvesnije ima sve teži i sveukupan ekonomski i politički položaj. Možda bi arogancija u sprovođenju najavljenog neustavnog popisa mogla da dospe potrebnu kap u prelevenu čašu besa koji su sve vidljivi. Zato moramo biti spremni da u ovo teško vreme ipak se okupljamo. Iako taj proces često bude zloupotrebljen od vlasti i od državnih službi, ipak okupljanje daje neke rezultate. Okupljanje u narodu i ovim uslovima je svakako mukotrpno, jer duge su decenije destrukcije narodnih napora za nacionalnom državom po meri srpskog istorijskog naroda. Ali nezaobilazno treba imati u vidu i ovo predratno stanje Velikog rata 21. veka i kompleksnost napada nosilaca agende u raznim oblicima, te je tako opet i opet presudan naš postojan otpor najrazličitijim neprijateljima, jer samo se tako može koračati kroz bezumništvo ovog antiistorijskog doba budućih katastrofa. Spomenimo dakle i grupu građana koju u svemu ovom svedoče u više od 820 dana opstojanja pred Skupštinom. U tom smislu hvala svima profesorima, gostima, medijima, YouTube kanalu Danga Info i dr. Nenadu Čkonjeviću, kanalu Kolibri Kalimero i Đorđu Kantaru, kanalu TV Gap i Božidaru Šljegoviću. Izražavam zahvalnosti Predragu Vučiniću, portalu INAT online na podršci. Hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloradu Đorđiću sa porukom. I mnogo veće države mobilišu snage, a u Srba je mobilizacija počela još pre 30 godina. Profesor.